Zdravstvena ustanova Poliklinika Azabagić. Medicinsko-dijagnostički centar. U savremenom i moderno opremljenom centru nudimo usluge magnetne rezonance 1,5 tesli, CT 16-slojni, 3D ultrazvuk kolor Doppler, rentgen, denzitometar, laboratorijske pretrage, stomatologija, specijalista ORL i druge specijalističke ordinacije. Novo u MDC Poliklinici Azabagić. U rad je pušten savremeni 128-slojni Toshibin CT aparat. Prilikom snimanja zračenje pacijenta je umanjeno 50-70%. Posjetite nas na adresi Mitra Trifunovića Uče 21 ili nas pozovite na 035-30-2010. Dodatne informacije potražite na www.mcd.ba. Zdravstvena ustanova Poliklinika Azabagić. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. U narednoj godini povećanje plata za uposlenike škola i zaposlenike MUP-a. Ministrova igra za prevlast u policiji Tuzlanskog kantona. Rudari u subotu obilježavaju svoj dan. U kakvim uslovima rade danas? U kliniku za dječje bolesti u UKC-u Tuzla u prethodnim danima smješteno više od 70 pacijenata. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu u emisiji. Sa vama Adnan Ćebić. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Premijer Tuzlanskog kantona Danijel Tulumović danas je sa predstavnicima sindikata zaposlenika u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja Tuzlanskog kantona i državnih službenika i namještenika u organima državne službe potpisao sporazume kojim se utvrđuju osnovice za obračun plate za period januar-mart 2020. godine, osnovice za obračun plate za period april-decembar 2020. naknade za ishranu u toku rada, te naknade za korištenje godišnjeg odmora. Oko 10.000 budžetskih korisnika zaposlenih u obrazovanju, policiji, državnih službenika i nameštenika od aprila naredne godine imaće veće plate. Ovim sporazumom planirano je da osnovica za prva tri mjeseca 2020. godine kod pomenutih budžetskih korisnika bude usklađena sa koeficijentima utvrđenim zakonom o plaćama i naknadama u organima vlasti federacije, što je i zakonska obaveza koju Tuzlanski kanton još uvijek nije ispunio. U tom periodu sporazumno je dogovoreno da osnovica za obračun plate iznosi 290 konvertibilnih maraka. Tako da ovim sporazumom sigurno je jedan ogroman napredak za socijalne partnere, posebno za sindikat i vladu Tuzlanskog kantona. Dugo su trajali pregovori, možemo reći da smo zadovoljni, da su kolege iz sindikata iz Tuzlanskog kantona dali maksimalan napor da se ovakav jedan sporazum potpiše i sigurno u narednoj godini ovakav način donošenja zakona o plaćama organima vlasti u Tuzlanskom kantonu će biti preduslov da se napokon u Tuzlanskom kantonu ovaj odnos vezan za plaće uredi u skladu sa zakonom. Ovo je nešto što je stvari prepisano iz federalnog zakona, ti koeficijenti, a mi smo se obavezali i mi ćemo veoma brzo ponuditi zakon o plaćama državnih službenika i namještenika na nivou kantona i to nam upravo treba period ova tri mjeseca početnih, dakle od prvog do evo od 31.3. Iz budžeta Tuzlanskog kantona za povećanja plata biće izdvojeno 9,5 miliona konvertibilnih maraka. Za oblast osnovnog i srednjeg obrazovanja od aprila naredne godine predviđen je obračun plata po postojećim koeficijentima uvećanim za 6,87%, o čemu će sporazumne strane potpisati poseban sporazum. Također je predviđeno da se radno-pravni status zaposlenika u ustanovama osnovnog obrazovanja koji su u radnom odnosu na neodređeno vrijeme uredi tako da im se u skladu sa stručnom spremom koju su stekli u toku radnog odnosa prizna pravo na zaključivanje ugovora o radu sa stečenom stručnom spremom i u skladu s tim pravo na razvrstavanje u viši platni razred počevši od 1. aprila 2020. godine.
Ono što smo mi imali u osnovnom obrazovanju problem zadnjih 5 godina, dakle problem koeficijenata, imali smo situaciju da u školi imate 2 nastavnika, rade isti predmet, isti posao, imaju istu stručnu spremu, a nemaju istu platu. Ne znam kako to nazvali, diskriminacija, ne znam, nepravda, ali evo, konačno nakon 5 godina vlada se kroz ovaj sporazum obavezala da će, dakle, dozvoliti prelazak iz jednog platnog razreda u drugi. Dakle, to je za nas jedna velika pobjeda, jer ta nepravda, kažem, više od 5 godina bila je prema tim ljudima. Topli obrok će biti 9 konvertibilnih maraka po izrađenom danu. Regres će biti 50% od prosječne neto plate u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je za nas vrlo važan dan. Iz više razloga ću 2 navesti kao najvažnija. Jeste da smo nastavili kontinuitet rasta naših plata koji je krenuo prije 2 godine. Mislimo da je postignut maksimum mogućeg u ovom momentu. I druga stvar, što smo po prvi put, ja bih rekao, pristupili pravednijoj raspodjeli sredstava koje su u budžetu na raspolaganju za povećanje plaća, tako da će oni koji imaju najmanje ovaj put dobiti najviše, a oni koji su imali puno ili neće dobiti ništa ili će dobiti puno manje. Također, potpisnici sporazuma su saglasni da će se polovinom 2020. nakon sagledavanja stanja prihoda u budžetu Tuzlanskog kantona 2020. godine nastaviti razgovori sporazumnih strana na temu mogućeg povećanja osnovice. Početkom ove sedmice realizovana je jedna od najsloženijih akcija koju je u posljednjih godinu dana pokrenula uprava policije, a u kojoj je uhapšeno 14 osoba, no realizacija ove, kao i mnogih drugih akcija policije u okviru kojih je samo u ovoj godini oduzeto 100 kg droge, uhapšeno na desetine osoba, nisu bile dovoljne ministru unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona da direktora uprave policije Dževada Kormana na kraju ove godine za rad ocijeni pozitivno. Ministrova negativna ocjena očigledno je uvertira za smjenu komesara, da je odijelo najbitnije u poslu i da upravo odijelo čini čovjeka, najbolje zna ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Sulejman Brkić. Priču donosi Melika Mujanović. 17. i 18. decembra provedena je akcija MUP-a Tuzlanskog kantona i uprave policije koja je ocijenjena kao jedna od najsloženijih akcija u ovoj godini, a u okviru koje je uhapšeno 13 osoba. Izvršeni su pretresi na više od 50 lokacija na području 3 lokalne zajednice, Živinica, Tuzle i Banovića. Razbijeni lanac kriminala čijim je članovima glavno zanimanje bilo reketiranje, ucjene, trgovina drogom, nasilničko ponašanje, pranje novca i druga krivična djela. Beriz Kabilović, vođa ove kriminalne organizacije, već odavno je poznat policiji, no ovaj put iza rešetaka trebao bi se zadržati dugo. 14. novembra pripadnici uprave policije Tuzlanskog kantona izvršili su pretrese na 5 lokacija u kantonu, uhapsili 5 osoba. Oni se sumnjiče da su uz upotrebu sile vlasnicima ugostiteljskih objekata i privrednim subjektima vršili ilegalno obezbjeđenje objekata, prisiljavali da čine radnje na svoju i štetu tuđe imovine. Ovo nisu jedine, ali su zasigurno vrlo značajne akcije provedene samo u posljednjih mjesec dana. Rasvjetljavanje razbojništva nad firmom Belamionix na štetu od 150.000 konvertibilnih maraka, zatim predmet Gikil i višemilionska šteta, nakon čega je istraga u Gikilu i proširena. Proveden je i veći broj akcija koje se tiču suzbijanja narkotičkih sredstava, odnosno proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. I u ovom posmatranom periodu možemo reći da je uprava policije pronašla i oduzela oko 100 kg različitih vrsta narkotičkih sredstava, preko 8.000 tableta koje sadrže psihoaktivne supstance, oko 13 litara prekursora. Više od 5 kg sredstava koja se koriste za obogaćivanje opojnih droga, oružje, municija i drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem različitih krivičnih djela. Ne smijemo zaboraviti akciju Dar u okviru koje su uhapšena 2 policijskih službenika zbog primanja dara ili korupcije, nakon čega je protiv istih kod nadležnog suda određena mjera pritvora, a oni suspendirani. Borba protiv organizovanog kriminala, trgovine drogom, ubistava, najsloženijih oblika kriminaliteta, ucjena i narušavanja sigurnosti, fokus su rada uprave od formiranja. Sve ovo uliva nadu stanovnicima Tuzlanskog kantona da mogu vratiti poljuljano povjerenje u policiju, koja je tu da štiti upravo nas, građane, jer državu čine upravo građani. No realizacija svih nabrojanih, kao i mnogih drugih akcija policije, u okviru kojih je samo u ovoj godini oduzeto 100 kg droge, uhapšeno na desetine osoba,
osoba nisu bile dovoljne ministru unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Sulejmanu Brkiću da direktora uprave policije Dževada Kormana na kraju ove godine za rad ocijeni pozitivno. Ministrova ocjena rada prvog čovjeka uprave policije je 1. Ja sam jučer ministra upoznao s početkom ovih aktivnosti u onom dijelu da mi provodimo hapšenje, lišenja, odnosno lišenja slobode određenog broja lica, kao i da radimo pretrese. Jutros sam od strane ministra pozvan tom prilikom, rano jutro, znači po dolasku na posao sam pozvan, tom prilikom je saopšteno da sam ja za svoj rad u 2019. godini ocijenjen ocjenom 1, odnosno negativnom ocjenom. Mada je Korman početkom godine dobio odličnu ocjenu za rad, za samo nekoliko mjeseci intenzivnog rada ocjena koju mu daje ministar je sa 5 pala na 1. Statistika ne ide u prilog ovoj ocjeni, a resorni kantonalni ministar, kako saznajemo, kao razloge za lošu ocjenu, naveo je nenošenje uniforme, dolasci i odlasci sa radnog mjesta. Da odijelo čini čovjeka i da je u pitanju površno razmišljanje ministra Brkića, najbolje govori to da se rukovodeće pozicije želi smijeniti čovjeka koji je prethodno ocjenjen sa najvišom ocjenom. Da su posrijedi ko zna kakve političke igre ili da se dress code komesara ne dopada ministru, da se ne ocjenjuje rad nego sasvim nešto drugo. No to nije sve, tu je i neznanje ministra koji očito nije dobro posavjetovan kojim zakonom da se vodi pri ocjeni direktora uprave policije. Da je tako, vjerovatno bi bio upoznat s činjenicom da direktor uprave policije, barem što se tiče dolazaka i odlazaka na posao, podliježe malo drugačijem zakonu od onoga kojeg ministar poznaje. Da je neuk i da se hvatao za slamku, ne bi li na mjesto komesara sjao kadar blizak SDO, govori i to što je na jednoj od posljednjih sjednica vlade Tuzlanskog kantona na sva usta govorio depolitizaciji policije, činovanju i maštanjima policijskih službenika koji su i tekako degradirani, ali je govorio i o tome kako želi poboljšati njihov status i izmijeniti zakon upravo zbog njih, policijskih službenika od kojih želi maknuti politiku i politički utjecaj. Međutim, da je politici namjera debelo se umiješati u rad policije, svjedoči pismo visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji, naslovljeno upravo na ministra Brkića, ali cijelu skupštinu kantona i premijera u kojem su pozvali poslanike skupštine da svoje aktivnosti usmjere na očuvanje demokratskih principa i operativne samostalnosti uprave policije kao temeljnih međunarodno prihvaćenih principa policijske službe. Bilo kakve izmjene policijskog zakonodavstva trebaju biti u interesu javnosti, te bi također trebale biti u skladu sa osnovnim principom nezavisnosti policije. Predložene izmjene zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona prijete da potkopaju nezavisnost i profesionalnost policije, te bi mogle omogućiti direktnu političku kontrolu nad profesionalnim radom policije Tuzlanskog kantona. Uprava policije po zakonu ima finansijsku, operativnu i administrativnu samostalnost, a najveći poslušnik i zagovarač iza zatvorenih vrata policiju opet vodi u istom smjeru, nastavljajući koracima prethodnika. U prilog ministrovom neznanju ide i to da prema pravilniku ministar komesara ocjenjuje za period trajanja mandata, a to bi bilo nešto više od 4 mjeseca, no ministar velikodušan pa komesara ocjenio za cijelu godinu. Da se zbroji 2 i 2, ovdje se očito radi o trgovini političkim utjecajem i logičan slijed, jer prema zakonu, ukoliko dođe do smjene Dževada Kormana, aktuelnog direktora uprave policije, na njegovo mjesto po zakonu u unutrašnjim poslovima dolazi Nevres Šiljegović, načelnik sektora uniformisane policije, kadar također novoosnovane stranke socijaldemokrata. Iz igre nije ispao ni nekadašnji komesar Fadil Šljivić. Komesara još treba ocijeniti zvanično i nezavisni odbor, ali i njegovi saradnici, uposlenici MUP-a. Kako saznajemo, njihova ocjena je već donesena i realna je. Komesar je zaslužio čistu peticu. Sud Bosni i Hercegovini odredio je pritvor Emiru Ališiću, Senadu Kasupoviću, Miralemu Berbiću, Jasminu Keseroviću i Hamzi Labidi, osumnjičenim bivšim pripadnicima ISIL-a, koji su u četvrtak deportovani iz Sirije u našu zemlju. Sud Bosni i Hercegovini održao je u četvrtak 5 odvojenih ročišta i donio pojedinačna rješenja za određivanje pritvora. Određenim je zbog postojanja posebnog pritvorskog razloga propisanog članom 132 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, odnosno zbog opasnosti od bjegstva.
U kliniku za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla u prethodnim danima smještena su 73 pacijenta, a trećina njih javila su se zbog respiratornih problema, potvrđeno nam je iz ove zdravstvene ustanove. Respiratorni problemi povezuju se sa zagađenjem zraka. U četvrtak je u ovoj klinici hospitalizirano 22 djece. Tokom ovog perioda imamo velikih problema s pacijentima koji imaju respiratorne smetnje. To su najčešće djeca od 3 do 6 mjeseci i ovo je do sada najveći broj smještene djece u klinici. Zadržavamo ih 5 do 7 dana, te kada se steknu uslovi da liječenje nastavi kući, onda ih otpuštamo, naveo je načelnik klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla dr. Edin Husarić. Sjednicom uprave i nadzornog odbora rudnika Mrkog uglja Banović i Dede Banovići nastavljeno je višednevno obilježavanje Dana rudara. Prije same sjednice u jutarnjim satima zaposleni u Banovićkom rudniku prisjetili su se onih koji su dali živote za odbranu domovine, položili su cvijeće na spomen obilježje poginulim rudarima rudnika te na centralno spomen obilježje u ovom gradu. Ovaj rudnik godinu završava uspješno, pa su i uprava i radnici zadovoljni. Već 15 godina Nermin Turić svaki dan silazi nekoliko stotina metara ispod zemlje. Crnu ugljenu prašinu svakodnevno osjete njegove oči i ruke. Sa velikom snagom, puno truda i željom da svojoj porodici obezbijedi hljeb sa 7 kora, zadovoljan je i uslovima rada. Iako je stanje u rudnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine jako loše, uslovi u rudniku Mrkog uglja Banović ipak su nešto bolji, na sreću rudara koji ovdje rade. Što se tiče rudarstva, znate da je uvijek teško u rudarstvu, ali mi rudari, posebno mi rudari, uvijek smo humani, pomažemo jedni drugima. Da je dobro, dobro je, kako vidimo kako drugi rudnici, da veraju se u federaciji, dobro je. Evo i topli obrok nam je se povećao od 1. januara, zadovoljni smo situacijom u rudniku. Oko 2900 radnika rudnika Mrkog uglja Banović i ove godine ima razloga za slavlje. Ovo je jedan od rijetkih rudnika u federaciji koji bilježi uspješno poslovanje. Prošlomjesečna proizvodnja rudnika bila je rekordna. U mjesecu decembru također imamo veliku proizvodnju, očekujemo da će biti negdje oko 170.000, što znači da smo dobrim dijelom za ostatak koji je bio u prethodnih prvih 10 mjeseci nadoknadili i godinu ćemo završiti uspješno. U finansijskom smislu uspješno, u fizičkom obimu proizvodnje blagi zaostatak i nešto malo manje u odnosu na prošlu godinu što se tiče uglja, ali što se tiče otkrivke već smo dostigli projektovani i zadate projekcije i tu će biti negdje oko 12 milijuna otkrivki. Ovi podaci pokazuju da je rudnik Mrkog uglja Banović i ove godine ostvario zacrtane ciljeve. Uspješna poslovna godina omogućila je i dobar prosjek plata zaposlenika. Ove godine se redovno isplaćuje rudarski višak u skladu sa kolektivnim ugovorom. Regres je isplaćen na vrijeme. Prosječna plata zadnja isplaćena u oktobru je 1155 maraka. Mislim da je na godišnjem nivou negdje oko 1100 maraka. Uredno se izmiruju obaveze prema državi, prema dobavljačima i zaista trebamo biti ponosni zato što ne dugujemo nikome ništa i sve na vrijeme uplaćujemo. Kolektivni ugovor za oblast rudarstva još uvijek nije postignut, već duže vremena u toku su i pregovori sa federalnom vladom. A iz sindikata rudnika Banović i nadaju se da će ugovor biti potpisan do kraja godine. Znači, mi kao rudnik Banović smo zadovoljni samim tim što smo pozitivno ovu godinu poslovali, mada je moglo i bolje, ali nadam se iduće godine će biti puno uspješnija godina. A sve ukupno gledajući, rudarstvo se ne nalazi tamo gdje mu je mjesto. Ja se nadam da ćemo mi kroz sindikalne aktivnosti sa vladom postignuti dogovor i da će rudarstvo dobiti status koji zasluži. Završetkom transportnog sistema i nabavkom još jednog mehanizovanog čela, rudnik Banović i moći će proizvesti između 2,5 i 3 tone uglja godišnje. Povodom 21. decembra, Dana rudara Bosne i Hercegovine, sindikalna organizacija rudnika Mrkog uglja Banovići upućuje iskrene čestitke rudarima cijele Bosne i Hercegovine, iskazujući duboko poštovanje ljudima koji obavljaju jedan od najtežih, ali i najčasnijih poslova. Sutra na Dan rudara će se održati i završna manifestacija
organizaciju obilježavanja Dana rudara, kada će biti upriličeni tradicionalni vatromet kao i rudarska zabava u sali radničkog doma. Svečanom sjednicom u Bosanskom kulturnom centru Tuzla sindikalni odbor rudnika Kreka obilježio je 21. decembar Dan rudara u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tradicionalno svake godine na ovaj datum prisjećamo se značaja i doprinosa rudara, te im na taj način odajemo zahvalnost. Posao rudara težak je sam po sebi, ali bi im se moglo olakšati ukoliko bi nadležni više radili na tome, rečeno je ovom prilikom. 39 godina Ljubović Osman zarađuje za život na površinskom kopu Dubrave. Iako su uslovi za rad u rudnicima loši, kaže da se posle toliko godina osjeća isto. Ipak nagradom koju je danas dobio za ovaj svoj dugogodišnji rad, okitio se pred sam kraj radnog vijeka. Za mene je ovo velika čast i zadovoljstvo dobiti ovu nagradu, biti izabran jedan od najboljih radnika na PK Dubravama. Nju nije lako zaraditi, evo vidite, 39 godina ja radim i uspio sam da dobijem tu nagradu. Situacija u rudnicima nikada nije bila idealna, naročito po pitanju financija. Proizvodni rezultat rudnika Kreke, koji je iznosio oko 2 miliona tona uglja u 2019. godini, izuzetno je dobar, obzirom na uslove i lošu opremu sa kojom svakodnevno rade krekini rudari. Investiciona ulaganja koja su prvenstveno trebala iznositi 158 miliona, a kasnije redukovana na 93 miliona konvertibilnih maraka, u konačnici su zaobišle ovaj rudnik, što se danas odražava na kompletan rad ovog rudnika, poručuje predsjednik sindikalne organizacije Zuhdija Tokić. Mi danas imamo situaciju da su nam rudnici, dva kopa, rudnik Dubrave i rudnik Šikulje, kao i rudnik sa jamskom eksploatacijom, rudnik Mramor, dovedeni u situaciju da ne mogu odgovoriti zadatku potreba termoelektrane Tuzla, a to je neki 6.000 tona dnevno. Nedostatak investicionih ulaganja neće spriječiti da rudnik i dalje posluje, kao i prethodnih 130 godina. Snagu i vjetar u leđa rudniku Kreka omogućila bi nabavka širokog čela za rudnik Mramor, što bi povećalo ukupne doprinose čitavog društva. Time bi bili omogućeni i bolji uslovi rada za rudare. Uvijek može bolje i uvijek može više. Ima je redovnu platu, topli obrok, regres, premije za dan rudara, prijevoz. Glavna briga uprave rudnika Kreka je briga o sigurnosti na radu, zaštiti za vodu. I time se možemo pohvaliti za zadnje 4 godine da nismo imali smrtnih slučajeva. Rudara koji na težak način zarađuju svoj hljeb ne treba se samo sjećati na njihov dan ili kada se desi neka nesreća. Za sadašnje i buduće generacije rudara ostaje nada da će država više pažnje posvetiti ulaganju u rudnike, prvenstveno zbog same sigurnosti radnika. Ipak, pored svih tegoba sa kojima se susreću za vrijeme svog radnog vijeka, osmijeh je prisutan na licu, naročito onih koji bivaju nagrađeni za svoj doprinos. Bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka nakon briljantne srebrne medalje koju je Bosni i Hercegovini donio sa svjetskog prvenstva u Dohi u utrci na 800 metara, spreman je nastaviti s takmičenjima i već počinje s pripremama za ljetne olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Prvu fazu priprema obavit će u Južnoafričkoj republici, gdje mu, kako kaže, pogoduje i klima, a posebno dobri uslovi. Bazni treninzi su najgori za srednjoprugaše, ali očekuju me novi izazovi, nove trke. Želim da zadržim ovaj nivo što je moguće duže i imam motivaciju za nova osvajanja, naglasio je Tuka na konferenciji za medije i dodao da već u februaru naredne godine počinje s takmičenjima u Njemačkoj i Francuskoj. Poštovani gledaoci, toliko u emisiji Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju.